Dobro večer, poštovani gledalci. Veliki pozdrav iz studija televizije 777. Pred vama novo izdanje emisije Crnogorska ekonomija. Kao što ste navikli, svake srijede obrađujemo različite ekonomske teme. Ovoga puta imamo jednu izuzetno interesantnu i zanimljivu temu o kojoj se možda i ne govori toliko u javnosti. Naime, govorit ćemo o standardizovanju poslovnih sistema i govorit ćemo također o unapređenju sistema upravljanja radnim procesima i ljudskim resursima. Naša sagovornica na tu temu, izvršna direktorica i vodeći konsultant ili konsultantkinja Crnogorskog instituta za razvoj poslovnih sistema Aleksandra Šofranac. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, bolje vas našla. Nadam se da ćemo imati jedan kvalitetan razgovor. Prije svega dobrodošli na televiziju 777 i zaista drago mi da ćemo obraditi ovu temu. Na samom početku htio bih da posvetimo malo minuta Crnogorskom institutu za razvoj poslovnih sistema. Kada je osnovan i da kažem za šta je on striktno specijalizovan u svom djelovanju? Pa ovako, Crnogorski institut za razvoj poslovnih sistema osnovan je 2017. godine, znači u aprilu mjesecu, sad će brzo 2 godine. Institut je nastao iz nekih mojih ranijih poslova. Radila sam dugo godina kao HR menadžer. Posle toga sam radila na 2 instituta za sertifikaciju. I onda sam u tim procesima, znači u HR poslu sam naišla na puno problema koji se vežu za zaposlene i za poslovne procese, a onda sam, znači, u institutu za sertifikaciju smo radili kontrolu implementiranih ISO standarda i, znači, kontrola audit za sertifikaciju. I onda prilikom tog audita kontrolnog, znači, uvidjela sam puno nedostataka u sistemima koji se sertifikuju i, znači, ti problemi su obično bili u tom organizacionom konsultingu, odnosno unutrašnjoj organizaciji, sistematizaciji radnih mjesta u organizacijama koje nisu bile standardizovane da bi mogli da se sertifikuju. Pričat ćemo svakako i o ljudskim resursima u nastavku. To je, čini mi se, također jedna tema o kojoj se možda dosta govori u posljednje vrijeme, nekako onako, pogotovo kad kažemo HR pa djeluje mnogo ozbiljno, ne ljudski resursi, tako da i tome ćemo posvetiti jedan dio ove emisije. Ono što me još interesuje vezano za sami institut jeste svrha postojanja ovakvog instituta u Crnoj Gori i gdje se ogleda najveća vrijednost toga što institut koji vi predstavljate radi. Pa ovako, prvo svrha je, s obzirom da ulazimo u procesu smo tranzicije Evropske unije i kako sama javna uprava, sad imamo već projekt reforme javne uprave i kako oni, znači, su u tom procesu tranzicije, implementacije standarda, znači, odnosno evropskog sistema upravljanja, tako sam ja koncepirala, znači, čitavi rad i čitavi projekt organizacionalnog konsultinga, HR managementa, odnosno menadžmenta za ljudske resurse i operativnog menadžerstva, posjećamo i o tome. Znači, tako da se standardizuju i privatni, odnosno privredni subjekti u Crnoj Gori kako bi pratili, znači, tok tranzicije i ulaska u Evropsku uniju kad dođe vrijeme za to, da budemo spremni, odnosno da budu naši privrednici konkurentni na evropskom tržištu. Što to znači? Da sutra nemamo situaciju kao sa Hrvatskom. Svi kažu Evropska unija nije donijela nikakvo dobro, nije napravila ništa. Upravo, znači, problem je u tome, jer ja se bavim puno analizama, znači problem je u tome što su oni implementirali ISO standarde, a nisu postavili svoje sisteme, nisu udarili taj čvrst temelj organizacioni da bi mogli na to da nadograde standardi i da se standardizuju. I oni su naravno sad u velikom problemu. Možemo li prosječnom gledalcu koji sad ovo gleda ili prosječnom laiku, onako građaninu koji se baš ne razumijevao, da najprostije objasnimo šta bi bilo standardizovanje poslovnih sistema, tu se spominju neki ISO standardi, pa eto da ih uputimo onako okvirno šta to jeste zapravo o čemu mi večeras govorimo. Kako je rekao moj profesor na fakultetu Zdenko Adelsberger, kad uspijete da objasnite prodavačici sira na pijaci s čime se bavite, onda vi možete biti uspješni konsultanti. Eto, znači ja se vodim se tim njegovim savjetom. Međutim, jako je kompleksan čitav projekt. Evo, ja ću pokušati da objasnim gledaocima koji su benefiti. Benefiti su, znači, ti da bi, u stvari, budžet države i jedna država funkcionisala, mi moramo da imamo jaku privredu. Da bismo imali jaku privredu, moramo da imamo
uspješne privrednike. Uspješni privrednik nosi benefite svim zaposlenim, znači uređena radna mjesta, standardizovane uslove rada, optimalno radno vrijeme sa optimalnim procesima koje mogu da završe u tome. Znači nosi im taj benefit da, sad pričamo o radnicima, o zaposlenima, nosi im taj benefit da kroz proces evaluacije svih tih procesa koje radi i sa kojima su vezani sa odgovornostima, da mogu da budu ocjenjivani, da budu ocjenjivani na osnovu tih ocjena, da oni budu ili nagrađeni i nikad kažnjeni na taj način, kao što se obično sad radi u privatnom sektoru, nego se u njih ulaže kroz obuke. Ako evaluacija, odnosno ocjenjivanje pokaže da taj zaposleni u nekim segmentima posla nije iskazao neke ekstra dobre rezultate, onda se pravi za tu grupu zaposlenih, pravi se plan obuke i mentor iz sistema, čovjek koji je stručan, koji poznaje kompletne procese i sisteme, radi sa njima do obuku i onda znači taj radnik ima šansu da u stvari i on sam kao zaposleni stečne veću stručnu referencu, a onda više vrijedi na samom tržištu. Da. Vratit ćemo se posle na priču oko benefita za zaposlene. Tu bi mogli da govorimo vjerojatno o tome koliko su spremni, recimo privrednici, vlasnici, kompanija, da ispoštuju sve te standarde i da ti benefiti dođu na kraju do radnika koji im stvaraju kapital ili sve to što oni imaju. Rekao ste, radili ste i prije u institutima i bavili se standardizacijom, sertifikacijom i tim stvarima. Ko se do sada bavio u Crnoj Gori ovim temama ili se iko bavio isključivo standardizacijom poslovnih sistema? Onako generalno priča. Evo, znači ja mogu da kažem da sam, kao što sam navela, da je Crnogorski institut prvi, znači, institut u Crnoj Gori i u okruženju koji se bavi konkretno organizacionim konsultingom, znači analizom postojećeg stanja organizacije i poređenja sa kroz GAP analizu, sad to je postojeće stanje i željeno stanje. Željeno stanje je nama da imamo standardizovan sistem i onda se taj sistem kroz pravilnik o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji on se znači vodi u standard kroz pojedinačnu odgovornost, procese, procedure, kontrole, kompetencije svih zaposlenih i koji je sad benefit tog standardizovanog pravilnika. Više, znači, to nije ona pravna forma koju smo imali do sad uopšteno, da zadovoljimo samo pravnu regulativu i kao zakonskim imamo takvu sistematizaciju koju mnogim firmama u Crnoj Gori u stvari u većini datirao samog osnivanja. Neki su i iz 90 i neke godine i nisu se promijenili do sad. Sad je akt o sistematizaciji, znači instrument upravljanja čitavim sistemom, poslovnim procesima, efikasnošću zaposlenih, kontrolom, ocjenjivanjem, mjerenjem produktivnosti itd. itd. Da. Sad govorimo ovako, plastično da objasnimo. Crnogorski institut za razvoj poslovnih sistema dogovori sa nekom privatnom kompanijom da odradi standardizaciju, sistematizaciju, nevažno kako sve to već ide po proceduri. Kako se mjeri finalni uspjeh te standardizacije i te sistematizacije radnih mjesta, upravljanja ljudskim resursima? Je li to se ogleda u nekakvom kapitalu koji dođe kasnije ili je to neki bolji team building među zaposlenima? Ovako, znači to je u svakom slučaju nosi profit organizaciji jer kroz implementaciju ovog projekta, sad ću malo reći ovako o jednom procesu kako, na primjer, uzmemo jednu organizaciju, kako mi to radimo sa jednom organizacijom, da približim taj dio. Znači, sa organizacijom, kad ugovorimo projekt, evo sad stavimo izradu standardizovanog pravilnika o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji i obuku menadžmenta sa vještinama i metodama upravljanja poslovnim procesima i ljudskim resursima. Zašto je bitno? Poslovni procesi i ljudski resursi. HR je, znamo da znači, svuda je preporuka i kod nas da se osnivaju HR sektori. Međutim, HR sektor, ako nije uvezan sa svim procesima, onda teško može da isprati kvalitet procesa. Upravo ovaj projekt instituta je zasnovan na tome da taj operativni menadžer ljudskih resursa prati i efikasnost zaposlenih i kvalitet rada i efikasnost i kvalitet procedura. Znači, bitno je da se i procedure i zaposleni optimizuju
i da u što kraćem roku, što efikasnije, znači obave određenu radnju, što kvalitetnije. Dalje, kroz obuku, nakon implementiranog pravilnika standardizovanog, dalje kroz obuku imamo modele mjerenja produktivnosti radnog vremena. Znači, sa tim mjerenjem dobijamo koliko jedan zaposleni u odnosu na drugog kolegu je produktivniji u izvršavanju radnih zadataka. Ujedno je tu i jedan motivacioni okidač takmičenje. Ako ti možeš da napraviš neki proces, odradiš za 15 minuta ili pola sata, a ja ga radim za sat, onda jednostavno ja ću dobiti motivaciju da odradim taj dio posla puno brže. A sami sistem ima povratnu informaciju da ima u stvari jednog zaposlenog koji je jako spor. I znači dovodi se u pitanje da li takva osoba uopšte služi poslovnom sistemu. Taj standardizovani sistem zvuči surovo, ali da bi opstao jedan poslovni sistem mora da ima produktivne, kompletne postavku ljudskih resursa, zaposlenih i najproduktivnije procese. To ne može da dobije od ljudi koji nemaju kompetencije. Upravo to je onaj dio koji se veže za pravilnik o sistematizaciji unutrašnjoj organizaciji, gdje su jako bitne te stručne kompetencije. Čak i lične. Kroz profil ličnosti mi, na primjer, za komercijalistu na terenu. Da bi on mogao da proda jedan proizvod, on mora jednostavno da ima profil ličnosti koji može da se podradi tome poslodavcu. Da bi mogao da obavlja taj posao i to su obično sangvinično kolerični tipovi, znači mora biti precizan, tačan, mora da ima svoj stav, da ima autoritet dok prodaje, a ujedno mora da bude jako komunikativan, nasmijan i da ima te vještine kao svaki sangvinik da šarmira. Mislim da kogod čita, recimo, glase za posao na pojedinim portalima, ko traži posao pa i pročita, može da vidi čitav niz referenci, ne znam, oni koji se traže, pa je to i komunikativnost i, ne znam, dobro raspoloženje, uvijek onako timski rad, pa i individualno sa druge strane koje moraju da se ispune. Tako, to je također tema za razmišljanje. Za taj dio. Svi mi, znači, tražimo ono što želimo i u privatnom životu. Sad, upravo opet, kažem, koji su benefiti samog akta, jer on diktira tačno kakve kompetencije ta osoba treba da ima. Ne mora ona da ima sve, ni stručne, ni ona. Jednostavno, da bi imao radno iskustvo, mora da poznaje dio tih procesa, ali kroz kompetencije, kad ga testiramo, kad odradimo intervju sa njima, kvalitetan HR koji prođe kod instituta obuku, on jednostavno zna da li može od te osobe da izgradi taj profil zaposlenog koji je potreban sistemu. Znači, sve je osmišljeno na obukama, znači na unapređenju. Jer ne možemo uvijek imati gotov proizvod, nego znači radimo na tome da proizvodimo stručne ljude. Interesno sad opet da plastično objasnimo, dogovorite saradnju sa nekim. Da li vi ili još neko iz instituta, po znacima navod, da uđete u kompaniju pa provodite tamo, ne znam, radne sate sa zaposlenima ili je to nekakva eksterna obuka, predavanja, radionice, obuke, vršenje nekih analiza ili provodite, onako da kažem, vrijeme sa tim ljudima na dnevnom nivou? Kad govorimo projekt sa organizacijom, odnosno firmom, procedura je sljedeća. Ja kao vodeći konsultant ispred Crnogorskog instituta zakazujem sastanak sa menadžmentom firme. Mi tu postavljamo zajedno dan, dva, tri, zavisi koliko treba, da na osnovu analize postojećeg stanja i željenog stanja standardizovanog postavimo tu unutrašnju organizaciju, odnosno strukturu organizacije kroz taj šematski prikaz i da ta šematska organizacija, to je u stvari temelj poslije da bih ja odradila čitavi projekt unutrašnje organizacije i sistematizacije radnih mjesta. Onda ja pristupam intervjuima, odnosno prvo šaljem forme obrasca za popunjavanje svim zaposlenim, zavisno i od menadžmenta i zaposlenih u sistemu. Imamo dvije forme obrazaca i onda im ja to šaljem. Oni popunjavaju sve one dnevne svoje aktivnosti, nedjeljne, mjesečne, godišnje, procesno. Šta oni to rade? Od momenta kad dođu na posao do momenta kad odu sa posla, koje to izvještaje šalju, kakve sastanke imaju. Znači sve do detalja oni meni ispisuju to. U slučaju da nemaju, na primjer u građevinskim firmama u kojima sam radila, nemaju mail adrese, onda ja radim samo intervju.
s menadžmentom i sa zaposlenima koji posjeduju te mail adrese i pošalju mi sve to, onda na osnovu onog šablona koji su oni mene poslali, popunjenog upitnika, ja sa njima onda odrađujem intervju, izvlačim iz njih procesi i detalje sve vezano za te njihove aktivnosti koje obavljaju na svom radnom mjestu i onda ih pretvaram u procese i odgovornosti podrazumijevaju procesne odgovornosti. Zašto? Zato da bi iz tih procesa poslije kroz obuku menadžmenta, vještinama i metodama upravljanja ljudskim resursima i poslovnim procesima, oni stekli znanje, odnosno ja im dajem smjernice, procedure kako se izrađuje knjiga procedura. Znači za svako radno mjesto, za svaki sektor, za znači kompletnu firmu, kao svuda na zapadu što imamo kad nam dođe novo zaposleni, vi njemu date knjigu procedure koje su vezane za njegove one odgovornosti i sistematizacije i on može onda da počne znači sa obukom i svojim mentorom opet iz sistema koji sa njim mora da prođe sve te procese i da kroz taj plan obuke koje isto dobijaju na obuci odradi sa njim uvođenje u posao i mentor daje svoje mišljenje da li ta osoba u stvari može samostalno da obavlja taj posao ili ne može. To je onaj prodmini rad, zavisno od kompleksnosti, 15 ili mjesec dana. Interesuje me, kad govorimo o tim projektima koje dogovarate sa kompanijama, koliko su vlasnici ili upravni odbori tih kompanija spremni da prepuste taj vid unutrašnje organizacije i sistematizacije nekom eksternom saradniku, kakvi vi jeste iz instituta, da vam bukvalno onako to daju? Da li se njima isplati da angažuju eksternog saradnika, to jest vas koji se bavite konkretno ovim stvarima, ili bi možda za njih bilo profitabilnije da imaju nekog stručnjaka koji bi to mogao, da kažem, iznutra da uradi? Pa ovako, da imaju stručnjaka koji to može iznutra da odradi, da imaju znači spremnog i obučenog i stručnog HR i operativnog menadžera, onda oni neće imati potrebu da angažuju institut da bi im radio taj projekt. Mi kao konsultanti, mi znači ne izmišljamo vodu ni u jednom sistemu. Mi, znači, taj sistem ne remetimo ni u jednom segmentu njihovog posla. Mi samo slažemo kockice kao mozaik. Slažemo tako da bi taj sistem mogao da se standardizuje i da krene, znači, sa unapređenjem svojih poslovnih procesa i efikasnošću za samih zaposlenih. Kad smo kod zaposlenih, kako oni reaguju, recimo, na te upitnike koje im vi šaljete ili koje im postavljate onako u tim procesima, kakve su njihove reakcije? Da li su oni spremni, recimo, da zbog profita kompanije u kojoj rade ili, a možda ne profita, nego eto, bolje pozicioniranosti na tržištu te kompanije, uče nešto novo, da primaju te poruke koje im vi kao njihov neki mentor u tom trenutku šaljete? Pa ovako, znači... Iz vašeg iskustva? Znači, iz mog iskustva, prvi doživljaj mene kao konsultante i kad uđemo u taj projekt, oni doživljavaju kao osobu koja njima će da, znači, njih ostavi bez posla. Oni se osjećaju toliko ugroženim, kao znači da tu znači prestaje sve i više nemaju oni znači te benefite koje su imali do sad, možda slobodu kretanja, ne znam ni ja što. Međutim, kad razgovaram sa njima i objasnim im zašto se radi sistematizacija, u stvari da je to koliko je benefit firme, da je toliko isto i benefit njima kao zaposlenima. Jer i sami standard radi na tome da bude zadovoljna organizacija, da bude zadovoljan zaposleni i za konačni ishod da bude zadovoljan kupac ili korisnik usluge koji to koristi. I onda kad im objasnim sve te benefite koje će oni imati, da više, znači, neće morati da rade prekovremeno, već će, znači, malo sažeti, bit će puno organizovaniji posao koji rade, da će moći u okviru radnog vremena da ga završe,
Znači, jednako produktivno kao što su nekad ostajali preko radnog vremena. Da. Šta vam teže bude? Razgovor sa, da kažem, onima koji su vlasnici, menadžeri ili sa radnicima koji onako na dnevnom nivou? Pa ovako, da vam kažem, sad opet ću iz svog... Naravno, pa iz vašeg iskustva vas sve pitam da ne generalizujemo. Ovako, mogu vam reći da mi je najteži rad sa top managementom, jer u samim sistemima nije problem u radnicima, niti zaposlenima, nego je problem u menadžmentu. Čovjek koji je lider i koji umije da upravlja ljudima i umije da upravlja procesima i ima znanje, znači on nema problema sa zaposlenim. I sav problem je u tome, u neznanju i neorganizovanosti samog menadžmenta. Znači, meni se još nije desilo, to radila sam i kao menadžer za ljudske resurse, da za radnik, znači onog ispod srednji menadžment i ispod, nije mi se desilo da nisu ispoštovali proceduru kad im se da procedura, što treba da rade, kad im se daju odgovornosti, koje su njihove dnevne aktivnosti koje moraju da ispune. Znači, još se nije desilo u mom iskustvu, a imam ga puno, da neki zaposleni nije obavio taj posao. Ako si mu tačno rekao što treba da radi, dao mu proceduru kako da ne može da pogriješi, i plus motivisao ga ako bude imao izvanredna postignuća ili radio bolje od drugih, da će na neki način biti nagrađen za to. Znači, nema radnika koji neće znači, ispoštovati taj sistem i zarad sebe i za profitabilnosti svoje firme, jer sutra može da očekuje veću platu, a s tim što dobija stručnost i edukaciju, on poslije vrijedi više na tržištu. Koji može iskoristiti u budućnosti. Jes, on vrijedi više na tržištu. Da. I sutra, ako taj poslodavac ne ispoštuje svo njegovo zalaganje, on znači ima veće mogućnosti da na tržištu bude plaćen više nego što je tu. Imam još nekoliko tema o kojima bih volio da govorimo danas. Pravilnici unutrašnje organizacije i sistematizacije. To smo rekli ste vi negdje na početku malo nešto o tome. Interesuje me. Oni su definitivno bitni instrumenti, ali tako za nesmetano funkcionisanje neke privredne jedinice, bila ona u privatnom vlasništvu ili na kraju neke državne institucije. Koliko se danas poštuju ti akti o sistematizaciji, o uređenosti, da kažem, ljudskih resursa, opet o tome da govorimo, jesu li to zastarjeli dokumenti, da li možemo doći do toga da imamo te neke kolektivne aktove o sistematizaciji u određenim branšama? Ne znam, sam se dobro izrazio, ali to znači šta mislim. Znam što me pitate. Znači, do sad, kao što sam i rekla, do sad je akt o sistematizaciji bio ta zakonska neka regulativa da se posjeduje samo na papiru. E sad, kad radim projekt, ja nemam bojazni da će, na primjer, odradila sam jednoj firmi građevinskoj, na primjer, akt o sistematizaciji, mene druga firma ne može da uzme od te građevinske firme isti model. Jer kako radimo? Kao što se radi psihoterapija ili psihološka analiza profila, tako mi radimo analizu tog sistema. I na osnovu te analize i problematike tog sistema, na osnovu njega radimo znači, standardizaciju kroz akt koji je temelj. Znači, to akt o sistematizaciji i unutrašnjoj organizaciji, on je sad instrument za standardizaciju kompletnog sistema. I kad njega odradimo onako kako treba, kad ga implementiramo u sami sistem nakon obuke menadžmenta, onda znači mi jednostavno smo tek tad spremni za implementaciju ISO standarda. Koliko taj kvalitetan akt sutra olakša posao top menadžmentu? Jesu li svjesni oni toga da će im recimo taj akt olakšati mnogome, ne znam, sutrašnje poslovanje? Znate kako? Evo sad ja, na primjer, pošto je sve ovo priča koju sam ja u stvari osmislila ili čitav projekt sam osmislila iz mog prethodnog rada i HR-a i audita i operativnog menadžera u Institutu za sertifikaciju. Kad ja nudim projekt, odnosno napravim ponudu, pošaljem info ponudu firmi, obično se trudim da to bude vlasnik firme, direktor firme. Jer samo on može na samom startu da vidi benefit svega toga. Jer zašto bi menadžer sad, evo, ti si menadžer
maloprodaje u jednom poslovnom... Uzmimo za primjer. Primjer. Znači, menadžer maloprodaje u jednom sistemu. Inače, u prodaji je haos jedan. Znači, to su sistemi, ljudi tu rade, ne staju. Toliko ima procesa, toliko ima posla da jednostavno ne mogu ni da funkcionišu ni na taj način koji do tad funkcionišu. I sad im ja pošaljem tebi ponudu da implementiramo mi sve ovo, da nijedan menadžer neće reći daj, to je super da sredim sve to, jer njemu je ovo, znači proces implementacije traje godinu dana, njemu je znači od pola godine do godinu. Njemu je ovo znači jedna aktivnost postavljanja sistema, izrade procedura, obuke svojih zaposlenih. Znači njemu je to dodatna aktivnost. I njemu se nikako, on neće mene znači ni preporučiti, neće ime da mi spomene ni i od instituta da to kaže svom direktoru. Ja zbog toga znači pravim pregovore i dajem ponude samo... Najvisočoj instanci. Najvisočoj instanci, da. Opet iz vašeg iskustva, u kojoj oblasti ili branši najteže napraviti sistematizaciju? Rekli ste, radili ste za neku građevinsku kompaniju. Koliko se razlikuje sistematizacija u građevinskoj kompaniji od recimo sistematizacije u nekoj firmi koja se bavi maloprodajom ili veleprodajom nekakvih, ne znam, nija proizvoda? Ovako, na primjer, u građevinskoj firmi je jako odgovornije raditi akt o sistematizaciji iz razloga što, znači, akt o sistematizaciji u onim odgovornostima procesnim povlači i sve te pravne regulative, bezbjednosti na radu, zaštiti životne okoline. Znači, o svemu tomu mora da se vodi, da se jako vodi računa, jer uvijek mora da se jednostavno ispoštuju i te zakonske odredbe, sjutra i standardi 18.000 i 14.001. U suštini, mene sasvim svejedno da li radim sistem trgovine ili da li radim sistem građevine. Jer ja krećem, znači, od samog starta, radim sve te intervjue, ja im dižem u stvari sistem iz temelja i gradim taj sistem da dođe do toga da bude standardizovan. Ovaj rad ili projekat možemo povezati sa procesom pristupanja Evropskoj uniji, ili u jednom dijelu možemo naći zajedničke tačke, prije svega u pogledu tih poslovnih sistema i preduzetništva. Gdje je danas Crna Gora u odnosu na zapadne zemlje kada govorimo o ovoj temi standardizacije? Jesmo li daleko od njih dosta? Pa znate kako, jesmo. Jesmo, daleko smo, jer opet to, ja kažem, zemlje i Evropske unije i napredni sistemi državni odavno imaju uređen taj sistem upravljački, upravljanja menadžmentom i onda jednostavno njima je lako da poštuju standarde i da ispoštuju sve zahtjeve standarda. Kod nas, kao što sam rekla opet na početku razgovor, imamo znači sistematizacije, uređeno sistema kroz unutrašnju organizaciju, sistematizaciju iz 90-ih godina. Znači ne radi se na tom unapređenju. Sad kad gledamo, imamo ogromne sisteme, imamo mala, srednja i velika preduzeća. Velika preduzeća, oni funkcionišu, oni zarađuju novac. Ali što se dešava? Zbog čega je preporuka? Znači, malim da se razvijaju srednja, jer kad malo preduzeće kreće da se razvija u srednje, on mora da i radi na svom sistemu menadžmenta i na standardizaciji. Znači, da uveže procese, da uveže zaposlene, da pravi tu svoju jednu strukturu. Srednje preduzeće je već veće malo preduzeće i znači tu je neophodno napraviti unutrašnju organizaciju, ako je već nisu napravili. A veliki sistemi, znači oni sad funkcionišu. Zamislite što je crnogorsko tržište. Iz malog su prerasli u srednje. Iz srednjeg u velikog. Nisu uopšte regulisali niti standardizovali sistem upravljanja. Ni menadžmenta, ni procesa, ni zaposlenih. Niti su to regulisali nekakvim pravnim okvirima. I što je tu loše? Loše je to da ćemo, znači, za možda 5-6 godina ući, 7, nebitno, ući ćemo u Evropsku uniju. Onda ulazimo na globalno tržište. A sa starim aktima to je teško. Sad nisu samo akti, nego sad ta standardizacija, unutrašnja organizacija. I ako se ne prilagodimo, kako je rekao Charles Darwin, ne opstaju ni najjači ni najinteligentnije vrste, nego one koje su najprilagodljivije.
Znači, ako se ne prilagodimo globalnom tržištu i ne napravimo te svoje sisteme da mogu da budu konkurentni svim sistemima na evropskom tržištu, jednostavno naše to tržište da pojede. Koliko god da su veliki sistem, najvećem sistemu doće konkurencije iz Evrope i jednostavno će ga poklopiti. U slučaju koji su još benefiti naših sistema i srednjih i većih i manjih preduzeća, sutra kad uđemo u evropsko tržište, ako želi da neko kupi znači firmu, prvo što će tražiti, neće tražiti, pokažite mi sertifikate. To je kao ono kad primaš nekog zaposlenog pa pokažete diplomu i super, ti si stručnjak. Ne. Znači, nego će oni da traže, znači da prođu kompletan sistem upravljanja, da vide kako je uređen sistem unutrašnje organizacije, sistematizacije, obuka, mjerenja, ocjenjivanja, svega ovoga što nalažu standardi. Jer čitavi projekt instituta koji radimo, standardizacije kroz pravilnik unutrašnje organizacije, sistematizacije i kroz obuke, on je čitav je napravljen i konstruisan da zadovoljava zahtjev ISO 9001 standarda, znači koja je osnova svih standarda sistem menadžmenta kvalitetom. Da. A na kome je najveća odgovornost onda ako govorimo o tome da je neka kompanija prerasla iz male u srednju, pa iz srednje da kažem, razvila se u veliko preduzeće koje, ne znam, ima 100 zaposlenih ljudi. I 300 i 400. Da, pa na 100 neka bude. Je li to odgovornost top menadžmenta, je li to možda odgovornost ekonomske politike koja se vodi na državnom nivou ili nekog manjka kontrolnih funkcija da neko isprati sve to kako je neko postao? Znate kako, odgovornost je na vlasniku firme. Ne može biti niti državna uprava, niti niko ne može biti kriv za nečiji nedostatak u poslovanju. To je sad kao da sam ja rekla, sad mene je država kriva što ja nemam posao, što ja ne radim, što ne mogu da nađem posao. Kako? Ja sam ulagala u svoje znanje. Ja sam predvidjela ove standarde prije 8 godina da će to da dođe. Prijatelji su mi govorili, jesi li ti luda, neđe daješ pare za obuke, tu bolje kupi auto. Znači, ja sam tad predvidjela da će doći ovo vrijeme i ja sam ulagala u svoje znanje. Znači, 8 godina sam ulagala, učila o svim tim standardima, edukovala se i znači sebe stručno osposobila da bih sad mogla da radim ovaj posao koji radim. Isto tako organizacije, ako ne budu ulagali u sebe i standardizovali se, ne mogu sve sami. Balkanski sindrom je, to sam ja već postavio, ja to već radim. Međutim, ne možemo svi sve da znamo. To je kao da se ja sad bavim ekonomijom, financijama, računovodstvom. Znači nešto, sfera posla kojim ja nemam nikakvo znanje. Da. Dobro, pitao sam za ulogu države prije svega jer, recimo, ako neko propisuje neku ekonomsku politiku, a to država propisuje, možda neki sistem kontrole bi utvrdio to da je neko morao da uradi nešto još dodatno da bi postao veliko preduzeće, jer znam kakva je ekonomska situacija u Crnoj Gori i da ta mala i srednja preduzeća čine srž zaista onako i BDP i svega ostalog. Znate kako, mi sad smo u tom procesu tranzicije, otvorili smo 33 poglavlja. Konkurencija je još ostala, ja mislim, broj 8. Kako? Jeste, konkurencija. Mislim da će do juna mjeseca biti otvoreno to poglavlje. To je jako kompleksan i jako komplikovan proces. Znači, posebno za nas koji nismo imali uređene ni sisteme, ni javne uprave, ni lokalnih samouprava, ni privatne sisteme. Znači, mi smo uslovili za otvaranje tih poglavlja. E sad, što znači to? Isto kao kod mene, firma mora da uslovi da ja mogu da implementiram unutrašnju organizaciju, standardizovanu i sistematizaciju radnih mjesta i da mogu da obučim menadžment. Znači, ona mora da ima osobu kojoj ću ja prenijeti svo to znanje da bi ona poslije implementirala sve to. Jer proces implementacije, na primjer, u jednoj firmi traje godinu dana. Od pola godina koje je 20 zaposlenih do godinu dana. Znači, oni su odgovorni za implementaciju. Kao sad što je država odgovorna da se sva ta poglavlja ispune, zahtjevi poglavlja i kad se poglavlje zatvori, mi smo onda standardizovani. Onda možemo da se sertifikujemo i da dobijemo tu, znači, ulazak u Evropsku uniju, a privatni sektor dobija ISO standard i sertifikuje se po tom ISO standardu. Znači, proces je ogroman do implementacije ISO standarda i sertifikacije.
proces je ogroman da se steknu pravi, kvalitetni uslovi za to. Evo da finišemo polako ovaj razgovor još par minuta. Volio bih nakon ove priče o privatnom sektoru kojem smo posvetili skoro sve do sada, da ovako u finišu emisije govorimo malo i o javnoj upravi. Veoma aktuelna priča oko reforme javne uprave, oko racionalizacije, sistematizacije, smanjenja broja zaposlenih, to je preko 50.000 ljudi koji su zaposleni u javnoj upravi kako na lokalnom nivou, tako i na državnom nivou. Kako vama djeluje ta priča iz ugla instituta o racionalizaciji broja zaposlenih u javnoj upravi? Ovako, ja sam i radila na tom svom analizi svih te problematike javne uprave i ogromnog broja zaposlenih koji se mijenjaju, kako već znamo, svakih 4 godine. I ti sistemi državne uprave, odnosno javne uprave i lokalnih samouprava nisu potpuno zdravi sistemi. Zbog toga imamo nezadovoljstvo građana uslugama i svim onim što dobije od tog sistema. Međutim, to je lako popravljivo. Javna uprava, odnosno država, znači otvaranje svih ovih poglave, ona je već krenula u taj proces reforme. Znači, baš sam juče ili prekjuče sam pročitala, su čak sad došli do toga da se u javnoj upravi ocjenjuju rukovodioci sektora, znači da rukovodioci ili ministarstva ili već taj top management i svi zaposleni u sistemu. Znači, jedna negativna ocjena kroz evaluaciju i ocjenjivanje, druga negativna ocjena, znači to što sam pročitala na portalu, ta osoba dobija otkaz. Ili ti makar razrešenje sa te funkcije? Ili razrešenje sa te funkcije. Ja mislim da znači tu su malo ušli su prebrzo. Ušli su jako prebrzo u taj proces ocjenjivanja. Jer da bi se nešto ocijenilo, moraju postojati parametri. Znači, mora postojiti neko mjere kako doći do tih parametara. Upravo do tih parametara se dolazi kvalitetnom unutrašnjom organizacijom i onim odgovornostima pojedinačnim za svaki proces u sistemu. I onda, znači, nema to je vezano je kao karike. Ako jedan iskoči, puca sistem. I onda niko neće dozvoliti da, znači, ta njegova karika zakaže i da poslije on bude odgovoran, da snosi odgovornost za neuspjelost tog procesa ili samo usluge. Ali se često u javnosti govorilo da, recimo, jednostavno jedan broj ljudi mora da bude otpušten iz javne uprave kako bi se sve to svelo na nekakav, da kažem, mogući način finansiranja iz državnog budžeta, jer zaista opterećuje ovih 50 i kusur hiljada ljudi. Sad ću vam ja reći ovako, to opterećuje sad, radila sam jedan sistem opštinski prije 2 godine, neću naravno imenovati, to je poslovna tajna. Znači, tu je došlo do neusaglašenosti, bilo je 30% više radnih mjesta nego što sam ja procijenila, i to sam baš bila fleksibilna. Pošto su htjeli da odrade racionalizaciju, ja sam rekla tu ima višak 30%. Međutim, što se poslije desilo? Oni su u stvari dodali još 50-60 radnih mjesta, što bi znači na godišnjem nivou samo za tu opštinu iznosilo oko milion, možda i preko €1.000.000 bruto plata za te zaposlene koji uopšte ne služe sistemu. Jer ako ga ja kroz analizu, ako on pokaže neusaglašenost i da je neupotrebljiv, da ne treba sistemu, znači taj resurs se, odnosno zaposleni, nikako ne može iskoristiti. Da. Dakle, vi ste im rekli da treba smanjiti za 30%, otprilike, a oni su dodali još jedan broj. Jeste, i onda su mi izignorisali sve potpuno. Sad, de facto je znači da imamo jako opterećenje na državni budžet za sve te plate i zaposlene u javnom sektoru. Ali ne možemo opet tako ni te ljude da otpustimo. Ali je trebalo o tome prije razmišljati, vjerovatno, nego ne sad. Ali dobro, ali sad nećemo da idemo, znači, kao ovo što idu sad svi kritikuju i onaj. To je bio takav sistem, znači sad smo do te tačke da imamo višak, jako velik višak zaposlenih u javnoj upravi. I kako to može da se riješi? Upravo unutrašnjom organizacijom, odgovornostima, postavljanjem parametara na osnovu kojeg će se mjeriti kvalitet rada svakog tog zaposlenog, pa onda po pravičnoj toj selekciji internoj ostaviti ljude koji stvarno imaju i stručnost, i znanje, i sposobnost da obavljaju funkcije na tim mjestima, a svim ovim ostalim koji se pokažu kao višak i nestručni da obavljaju sve to,
znači njih vratiti na tržište rada, a onda ćemo se mi na tržištu rada pobrinuti da se ti ljudi osposobe u sistemima koje već imaju, u privatnim sistemima, koji već imaju znači, postavljene standarde, na koji način možeš da primiš nekog koji ima lične i stručne kompetencije, da ga uvedeš u posao. Tako da niko od njih ko hoće da radi neće biti bez posla. Svako ko ima afinitete, ko ima sposobnosti i stručnosti, ako je već u tom sistemu nešto zna, moja najveća je preporuka da pravimo, znači da jačamo privredu, da se naprave nekakvi preduzetnički inkubatori, da se tim svim ljudima da taj neki, za one plate što bi možda primali godinu dana, da im se daju beskamatni krediti sa grace periodom, da osnuju svoj biznis, da zaposle sebe, da zaposle nekog, jednostavno ulagati u znanje i znači u jačanje privrede. Bez privrede, znači ako nam privreda ne bude jaka, neće imati od čega da se puni budžet, radnici neće imati od čega da primaju platu, znači potpuni je kolaps. Onda ćemo mi da budemo jeftina radna snaga kao na zapadu ili u Evropi. Završili smo sa dobrom pojentom sa vaše strane. Hvala vam puno što ste bili naša gošća ovdje ovih 40 kusur minuta koliko mogu da vidim. Bilo mi zadovoljstvo. Hvala također. Toliko za večeras. Vidimo se ponovo za 7 dana sa novim temama iz oblasti ekonomije. Prijatno.